Dobro veče, pratite dnevnik televizije Info Puls. U Vranju je preminula 68-godišnja Persa Stojanović. Porodica tvrdi da je kriv lekar hitne pomoći koji je bio pijan i nije intervenisao na vreme. U Vranju je preminula 68-godišnja Persa Stojanović. Porodica tvrdi da je kriv lekar hitne pomoći koji je bio pijan i nije intervenisao. Određen mu je pritvor od 48 sati i suspendovanje iz hitne pomoći zdravstvenog centra i odlučeno je da dobije otkaz. Persa Stojanović je bila zdrava, kažu ukoćeni. Navode je da je u petak veče iznenada pozvala dok je gledala televiziju, gušila se. Pozvali su hitnu pomoć, ali lekar nije intervenisao jer je bio pijan, navodi suprug preminule. Očekuje da će tužilaštvo uraditi svoj posao zbog svađe supruga preminulog i doktora intervenisao. Sala je policija. Lekaru je određeno zadržavanje do 48 sati zbog krivičnog dela neukazivanja lekarske pomoći. U tužilaštvu navode da je alkotest potvrdio da je imao 1,26 promila alkohola u krvi. Direktor zdravstvenog centra Vranje, dr. Dragan Veličković, navode da je NS lekar hitne pomoći suspendovan sa posla i da je doneto rešenje o otkazu, a načelnica hitne pomoći je smenjena. Tužilaštvo je naložilo obdukciju, zdravstvena inspekcija ispituje slučaj, a obavešteno i Ministarstvo zdravlja. Pre mesec dana u zdravstvenom centru uveden vanredni nadzor zbog tri smrtna slučajeva. Stručna komisija je tada predložila mere udaljenja sa posla vozača i tehničara hitne pomoći. U više odvojenih akcija policija u Vranju zaplenila oko 13,5 kg marihuane. Marihuana je pronađena u našem gradu, kako je saopštila policija, bila je spakovana u 22 paketa protiv 29-godišnjeg ŠS i njegovog vršnjaka IM, koji se već nalaze u pritvoru zbog istog krivičnog dela, jer je kod njih ranije pronađeno 7,7 kg marihuane, podneta je krivična prijava za neovlašćenu proizvodnju i stavljanje u promet opojnih droga. Uoči prvomajskih praznika, odeljenje komunalne policije gradske uprave organizovalo je akciju čišćenja Aleksandrovačkog jezera. Pored zaposlenih u odeljenju komunalne policije, doprinos akciji dali su i pripadnici vojske, vatrogasno-spasilačke jedinice, koja je čistila samo jezero, zatim Bi voda, učenici ekonomske, medicinske, poljoprivredno-veterinarske škole, udruženje Poskok iz Vladičinog Hana, Pokret čuvari Srbije, Klub ekstremnih sportova, javno komunalno preduzeće Komrad i Mediji, izjavio je načelnik odeljenja Ivica Tašković. Po njegovim rečima u akciji učestvovalo 137 ljudi koji su sakupili 57 vreća smeća zapremine 120 litara. Sutra i preko sutra naše ekipe dežuraće na Aleksandrovačkom jezeru, Pržaru, Devotinu i Ćoški i deliti izletnicima vreće. Očekujem da se svi ponašaju odgovorno i pokažu brigu o zaštiti životne sredine, istakao je Tašković koji se zahvalio svim učesnicima u današnjoj akciji. SOS telefon u Vranju u saradnji sa kancelarijom UNDP je u Srbiji od početka marta 2018. godine realizuje projekat zapošljavanja žena samostalan život. Cilj je radno angažovanje žena koje su žrtve nasilja u porodici i partnerskim odnosima. Projekat je osmišljen tako da obezbedi psihološku kao i podršku pri zapošljavanju koja obuhvata poslovnu orijentaciju, obuku na radu i bezbedne prilike za zaposlenje žena koje su pretrpele nasilje u porodici i partnerskim odnosima. Ovim projektom u saradnji sa UNDP-om, gradom Vranje, filijalom Nacionalne službe za zapošljavanje, Centrom za socijalni rad i Sigurnom kućom, Odbor za ljudska prava, SOS Telefon Vranje, promoviše priliku za zaposlenje žena koje su bez posla, a žrtve su nasilje u porodici i partnerskim odnosima. Angažovanjem volonterskog tima, Odbor za ljudska prava Vranje, uspostavljen je kontakt sa više poslodavaca i 10 žene trenutno radno angažovano na različitim poslovima u tekstilnoj, obućarskoj, prehrambenoj industriji, u proizvodnji torti i u hostelima na području grada Vranja. Tokom prvomajskih praznika, utorak i sredu 1. maja, kada su neradni dani, bit će besplatno parkiranje, osim na zatvorenim parkiralištima, izjavio je gostujući u Pčinskom jutru direktor javno-komunalnog preduzeća Parking Servis Marin Stanković. U tom periodu Parking Servis neće naplaćivati svoje usluge, radit će samo po ustaljenom režimu, znači parking garaža iza hotela Vranje, carinski terminal kod Jumkove upravne zgrade, znači ostala da kažem parkiralište u gradu, ono dnevna karta, karta za sat parkiranje, znači to neće da važi, znači besplatno parkiranje ide, samo eto opet molim vozače da
obrate pažnju kako parkiraju, očekuju se povećane gužve. Biće gužve, da. Da, opet tu su ova alternativna, da kažem, mesta za parkiranje u onim sporednim ulicama. Naročito Zmajovina malo je udaljena ulica, eto, evo sad palo mi na pamet da je ona nekih 20-30% iskorišćena. Znači tamo uvek može da se nađe mesto. Odlično. Nađe mesto. Odlično. Onda ulica Kneza Miloša, gornji deo, takođe, znači nekih 80% je iskorišćena. Parking garaža u Špicu je prepuna, ali eto, tu ulica Narodnog heroja kod opštine, isto gornji deo je malo slobodniji. Prosečna neta zarada u Vranju u februaru mesecu iznosila je 40.935 dinara, odnosno 56.445 dinara bruto, pokazuju novi rezultati Republičkog zavoda za statistiku. U februaru je zabeležen pad prosečne neto zarade u odnosu na januar, kada su Vranjanci zarađivali u proseku 42.663 dinara neto. Nešto više prosečne zarade u februaru primali su zaposleni u trgovištu 41.029 dinara, dok su najniže zarade zabeležene u Bujanovcu 37.973 i Preševu 37.968 dinara. Pad prosečnih zarada zabeležen je na nivou cele Srbije, gde je prosek sa 50.048 u februaru pao na 40.048 dinara. U odnosu na prethodni mesec, prosečna bruto i neto zarada nominalno je manja za 4,5%, realno 4,8%, saopštio je Republički zavod za statistiku. Pčinjski okrug sa prosečnom zaradom od 39.999 dinara u grupi je 6 okruga u Srbiji sa prosekom manje od 40.000 dinara. Gradsko veće je raspisalo javni poziv za finansiranje i sufinansiranje projekata iz oblasti ekologije i zaštite životne sredine za 2018. godinu, za što je opredeljeno 1,5 milion dinara iz gradskog budžeta. Posebna pažnja biće posvećena projektima koji svojim kvalitetom doprinose razvoju i zaštiti životne sredine, poboljšanju kvaliteta života i utiču na razvijanje ekološke svesti, kulture i mišljenja. Ostali kriterijumi za vrednovanje projektnog predloga su sledeći: inovativnost, kontinuitet i održivost, sufinansiranje, partnerstvo i uključivanje društveno osetljivih grupa. Rok za podnošenje prijava je 30 dana od dana objavljivanja javnog poziva. Na graničnom prelazu Preševa uskoro će biti instalirane kamere koje će snimati i davati informacije o protočnosti saobraćaja. Ovo je predviđeno zajedničkim projektom MUP-a Srbije i Automoto Saveza Srbije, servis za građane, trenutno stanje na graničnim prelazima Republike Srbije. Projekat je predstavlja uspostavljanje sistema za vizuelno i pravovremeno informisanje javnosti o protočnosti drumskog saobraćaja na graničnom prelazu, što je od posebnog značaja tokom turističkih sezona kada su gužve najveće, istaknuto je na prezentaciji za javnost. Sistem se sastoji od videokamera, čiji signal dostupan javnosti putem interneta, a koje prikazuju protočnost drumskog saobraćaja na graničnim prelazima, kako na ulazu, tako i na izlazu iz Republike Srbije. Cilj projekta je da se građanima olakša kretanje preko graničnog prelaza, odnosno da se u periodu velikih gužvi na frekventnim graničnim prelazima može imati uvid u gustinu saobraćaja na prelazima. Na taj način građani dobiju informaciju koja im je potrebna za planiranje putovanja i eventualno preusmeravanje na alternativne granične prelaze, stoji u saopštenju Automoto Saveza Srbije. Signal sa videokamerama biće dostupan na zvaničnoj internetskoj stranici Automoto Saveza Srbije. Videokamere su već postavljene na graničnom prelazu Batrovci, jednom od najopterećenijih u zemlji. Kako je najavljeno, zajednička ideja Automoto Saveza Srbije i MUP-a Srbije je da ovaj sistem se uspostavi na ostalim graničnim prelazima Republike Srbije. Horgoš, Gradina, Preševo, sa mogućnošću proširenja broja lokacija u zavisnosti od potreba i zainteresovanosti građana. U Vranju će 1. maja u Gradskom parku biti održana međunarodna izložba pasa svih rasa. Sve je spremno za ovaj događaj koji je u Vranju prvi put priređen 1994. godine, a u međunarodni je prerastao pre 9 godina. Izložba pasa organizuje se u okviru kinološkog vikenda, koga čine 4 vezane međunarodne izložbe, 28., 29. i 30. aprila u Skoplju i 1. maja u Vranju, kaže predsjednik Švrće Mića Mladenović. Prijavljeno je učešće više od 300 pasa raznih rasa iz 23 zemlje Evrope, sa Tajlanda i Indije.
Organizatori procenjuju da će to biti najveća izložba pasa do sada, za pobednike je obezbeđeno više od 200 pehara, kao i vrhunska hrana za pse. Ovaj svojevrstan događaj, koji godinama osim izlagača privlači i veliki broj posetilaca, svečano će otvoriti predsjednik Skupštine grada Vranja, dr. Dejan Tričković, u 9 sati i 45 minuta. Pred brojnom publikom u ekonomsko-trgovinskoj školi održano je finale takmičenja učenika od 5. do 8. razreda u ekokvizu koji grad Vranje organizuje već 2 godine. U poznavanju zaštite životne sredine i značaja reciklaže nadmetali su se đaci iz osnovnih škola, 1. maj Vrtogoš, Bora Stanković iz Tibužda i Branislav Nušić iz Rataja. Po mišljenju žirije, najbolja je bila ekipa iz škole u Tibuždu, koja će Vranje predstavljati 10. maja na predfinalnom takmičenju u Beogradu. Finale je 28. maja u Zrenjaninu i očekujem da đaci iz ove školske godine i osvoje nagrade. Sve učesnike današnjeg nadmetanja nagradili smo po jednim tabletom, izjavio je Žikica Antanasijević, gradski većnik za ekologiju i zaštitu životne sredine. U biblioteci Radoja Domanovića u Surdulici održano je književno veče povodom 40 godina rada novinara i autora Dragana Miloševića Buce. Recenziju knjige Poezije pečat napisala je pesnikinja iz Vranja Slađana Nedeljković, a na promociji su nastupali i hor Ad Libitum iz Surdulice, Ivana Tasić iz grupe Izvor, soliste na harmonici Slobodan Jovanović, kao i glumac Dragan Stanković koji je izveo deo predstave Koštala. Škola animiranog filma Šaf iz Vranja otvorila je odeljenje u Vranjskoj banji u okviru kojeg je upisano 30 dece. Prvi čas biće održan 3. maja u 11 časova, trajaće do 13 časova u osnovnoj školi Predrag Deveđić u Vranjskoj banji. Kako je planirano, časovi će biti organizovani 2 puta nedeljno, utorkom i sredom u navedenom terminu. Prva 3 meseca časovi za sve polaznike biće besplatni. Sledi sportski blok. Dinamo u 25. kolu prve lige Srbije igra na svom terenu protiv Metalca. Ekipa iz Gornjeg Milanovca je jedan od favorita za ulazak u Super ligu. Vranjance očekuje teška utakmica, ali je nakon pobede u Dobanovcima pravi trenutak da kao prvi na tabeli učvrste svoju poziciju i igraju rasterećenije do kraja prolećnog dela prvenstva. Dinamo je u ovoj sezoni kao domaćin imao samo jednu izgubljenu utakmicu, tako da će ovog puta nastaviti svoj pobednički niz, istako je šef stručnog štaba Radmilo Jovanović. Moj kolega, vidim da daje neke izjave po štampi tamo, on sam sebe hrabri i hrabri svoje direktne proizvođače. To nije merilo za mene, jer ja i smo oni jedan protiv drugog stalno igrali i nikad me nije pobedio, neće ni ovog puta sad u sredu, u prvoj ligi Meridian. Ja ga pozdravljam i da nema šta da traži ovde u Vranju. Jer mi smo toliko spremni, mi smo slučajno poremetili tradiciju nepobedivosti ovde na Jumkovom stadionu sa TSC, jer mi smo tu nesretnu utakmicu izgubili. I to nije merilo, ali zato sad igramo, pokazali smo to sa budućnosti u Dobanovcima i sad ćemo u sredu to da potvrdimo ovde sa pobedom i nas interesuje prvo mesto do kraja. Jedino imamo malo problema što se tiče igrača, Stevanović Dušan je povredu tetive ima i Nedeljković Davor ima prednju ložu povređenu. Kartone ima Stanković Milan i na Stanković Milana možda računamo. Mislim da ova 2 igrača će se oporaviti u utakmice. Dobra utakmica, konkretna partija i dobar rezultat je ono što ćemo pokazati u sredu, rekao je kapiten Mlađan Stevanović. Početak meča i uspostavljanje kontrole na samom početku, ono je što u većini broja slučajeva odlučuje utakmicu, dodao je Stevanović. Metalac daje neke izjave da oni dolaze ovde po 3 boda, svaka im čast na smelosti, ali mi tu utakmicu u sredu ne smemo da dovodimo u pitanju. Protiv TSC smo pokvarili tu tradiciju da pobede na našem terenu, sad ćemo to da popravimo i nadam se da neće biti problema. Pozivam sve navijače da u što većem broju dođu i da podrže Dinamo u sredu i da zajedno sa njima slavimo, tako reći, ulazak u Superligu. Metalac ima dobre pojedince, ali nećemo dozvoliti da niko remeti naše planove i ciljeve. Idemo napred, 8-3 boda kod kuće, naglasio je Miloš Antić. Cilj naš je i dalje prvo mesto, mi smo prvi, oni su treći. Te izjave što taj gospodin, trener Janić daje, dolazi u Vranju po 3 boda, to može da piše u žurnalu gde hoće. Mi smo ih tamo ubili, a kući ovde nema šta traže. Slobodno neka dođu, mi smo spremni za taj derbi. U sredu upisujemo nova 3 boda i
nadam se u što većem broju dođu navijači i taj istorijski uspeh da smo s jedan korak već ušli u Superligu. S tom pobjedom u sredu. A što se tiče nas, mi smo svi spremni. Taj kiks protiv TSC, mislim koji kiks, igrali smo dobro. Nismo imali sreće i to je to. Nastavljamo dalje. Imamo od 11 utakmice kući 10 pobjede. To očekujemo u sredu. I to je to. Utakmica se igra u sredu 2. maja od 17 časova na Junkovom stadionu. Za ostale finalne borbe sa prvenstva Centralne Srbije u disciplini K1, koje je bilo u Nišu 1. aprila, održane su u nedelju u Aleksincu. Iz kickboks kluba Ranje junior zlatom su se okitili Marko Dinčić 67 kg i Aleksandar Antić 57 kg. Srebrnu medalju osvojili su Marko Tasić 51 i Dinčić Nemanja 54 kg. U subotu 5. maja organizaciji kickboks kluba Ranje junior bit će održano prvenstvo Srbije u low kicku za juniore i seniore, na kome će biti delegiran i deo sastava reprezentacije Srbije. Takmičenje počinje u sportskoj hali u Vranju, eliminacijama u 12 sati, dok je u 18.30 zvanično otvaranje finalne borbe. Pokrovitelj sportske manifestacije grad Vranje, a ulaz je slobodan. U organizaciji Saveza za školski sport i olimpijsko vaspitanje grada Vranja u ekonomsko-trgovinskoj školi održane su male olimpijske igre učenika osnovnih škola 1., 2. i 3. razreda. Mešovita ekipa učenika 1. razreda osnovne škole Branko Radičević osvojila je 1. mesto. Ovoj školi pripala su 1. mesta i u kategoriji dečaka 3. razreda kao i devojčica. Najbolje među njima učenicima 2. razreda bila je ekipa iz osnovne škole Dosta Obradović. Ove ekipe predstavljaće Vranje na okružnom takmičenju. I narednih dana pretežno sunčano i toplo, u popodnevnim satima u pojedinim delovima zemlje moguća je kiša sa grmljavinom, pretežno u planinskim predelima. Temperature iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine. Pratili ste Dnevnik televizije Infopuls, prijatno večer i lepo se provedite za prvomajske praznike.